Načelnik Policijske uprave Trebinje Siniša Laketa izjavio je danas da je situacija u školama u ovom gradu apsolutno bezbjedna i djeca mogu da ih pohađaju, a nema mjesta bilo kakvoj panici jer nijednog trenutka nije bila ugrožena bezbjednost niti jednog djeteta nakon što je uhapšen maloljetnik iz Bileća osumnjičen za teroristički napad u pokušaju. Tatjana Drljić je u Trebinju. Tatjana, šta kažu građani? Nakon ovoga što si Mladene rekao, građani jesu uplašeni, ali ne svi. Razgovarali smo sa nekima od njih, neki, odnosno većina njih nije znala o čemu se zapravo i radi s obzirom da je sve nekako do jutro se bilo pod velom tajni. Svakako zabrinuti su za svoju porodicu, za svoju djecu, posebno najmlađe, zbog čega su mnogi roditelji odustali od ideje da ih jutros pošalju i u vrtiće, ali i u škole. S druge strane, ovdje ispred Centra srednjih škola i gimnazije u Trebinju, na čiju adresu je na jednu školu i upućena prijetnja, kako je to policija saopštila. Nastava se odvija nesmetano. Prva smjena je do duše, kako primjećuju iz ove škole, nekako realizovana sa manjim brojem učenika nego što je to inače, dok druga smjena se odvija bez ikakvih problema. Naime, nisu željeli iz ove škole pred kamere, kažu da ni oni nisu bili upoznati s tim što se dešava sve do jutros kada je održana konferencija za medije, kada su se oglasili iz policijske uprave Trebinje. Nisu znali o čemu se radi, niti im je iko iz policije dao instrukcije ili za evakuaciju učenika ili bilo što drugo. Čuli smo iz policije da su promptno reagovali, da su na osnovu operativnih saznanja sinoć i priveli 17-godišnjaka iz Bileće koji je najprije priveden u policijsku upravu Trebinje, a zatim i predat u nadležno postupanje Republičkom javnom tužilaštvu gdje je i zadržan. Više informacija zvaničnih nemamo s obzirom na to da se, kako su rekli iz policije, jutros radi o maloljetnoj osobi. Istraga je u toku, ali ono što je sigurno što su saopštili jeste da su postupali na osnovu operativnih saznanja, da su došli do plana, odnosno šeme koju je posjedovao 17-godišnjak, a izuzeti su i drugi predmeti i dokazi koji se dovode u vezu sa prijetnjama o mogućem izvršenju terorističkog napada. Stoga i krivično djelo kojemu se stavlja na teret je upravo terorizam u pokušaju. Nezvanično sve je počelo prije nekoliko dana kada je njegov snimak planiranih radnji osvanuo na jednoj od društvenih mreža. Nezvanično radi se o TikToku gdje je predstavio svoje namjere, gdje je predstavio i svoj detaljan nacrt, gdje je tačno napisano koliko osoba će biti u koliko će biti ranjeno. Sudeći prema tom spisku planirao je ubiti 12 osoba, 23 njih raniti. Imao je detaljno razrađen plan po uzoru na onaj prošlogodišnji iz Beogradske škole Vladislav Ribnikar. Barem tako izgleda po svemu sudeći. Zaista sve ovo izgleda jako problematično. Međutim, policija uvjerava da nema mjesta panici, da su na vrijeme preuzeli sve mjere i radnje i da je bezbjednosna situacija u ovom gradu na zadovoljstvo nivou. Kako imamo prilike da vidimo, ovdje se upravo iza mojih leđa nalazi i jedna policijska patrola, međutim, nije to pojačano prisustvo policije, kako nam nezvanično kažu iz ove škole, nije to nešto što je neuobičajeno s obzirom na to da, kako kažu, su mjere, policijske mjere nekako pojačane upravo od prošle godine i tog napada u Beogradskoj osnovnoj školi. Kažu, međutim, da je ipak primjetno prisustvo s obzirom na to da se proteklih 5 dana intenzivnije kreću ovdje u krugu škole. Ali kako sam već i rekla, za sada nema zvaničnih informacija o tome koju je školu pohađao 17-godišnjak. Nezvanično postoji indicije da je išao upravo u jednu od ovih škola u okviru Centra srednjih škola u Trebinju, mada ta informacija nije potvrđena.